Na izgled dobra vest da opada trend konzumiranja heroina može značiti da se zavisnici sve kasnije javljaju na lečenje, u proseku 10 godina nakon konzumiranja heroina, što znatno otežava oporavak i izlečenje pacijenta. Globalno droga, heroin se manje zloupotrebljava, manje koristi, neke druge psihoaktivne supstance su zauzele njeno mesto, tu su pre svega psihoaktivne supstance iz grupe stimulativa, kao što je kokain, kao što su amfetamini, kao što su brojne takozvane nove droge, dakle specijalno dizajnirane droge koje proizvode određeni efekat i koje su po pravilu ispod zakonskog radara dok ne budu otkrivene. Iako se heroin smatra drogom koja ostavlja najveće posledice na organizam i generalno život zavisnika nakon višegodišnje konzumiranja drugih psihoaktivnih supstanci, posebno u kombinaciji sa alkoholom, rezultat je gotovo isti, kaže Vlajsavljević. Poseban problem u tom smislu vidimo što oni koji zloupotrebljavaju ovu vrstu psihoaktivnih supstanci jednostavno nemaju percepciju da imaju problem sa psihoaktivnim supstancama, nemaju percepciju, nemaju doživlje da su zavisnici, jednako tako niti njihova okolina ne prepoznaje bilo kakav problem, neke ispade u ponašanju povezuju sa nekim drugim okolnostima i takva situacija gde se bolest zavisnosti razvija bez da je ona detektovana može da potraje više godina i da krajnji ishod bude kao i kod nekog drugog oblika zavisnosti. Stručnjaci tvrde da je jedini ispravan stav da je droga droga. Sve psihoaktivne supstance imaju potencijal da izazovu zavisnost i da je suština zavisnosti u psihičkoj komponenti, odnosno vezanosti pacijenta za hemijski efekat psihoaktivne supstance, a taj potencijal imaju sve droge.